Pred odbornicima Novog Sada u ponedeljak će se naći predlog odluke o završnom računu budžeta grada za 2021. godinu, koju su danas prihvatili članovi Saveta za budžet i finansije Skupštine grada. Članice i članovi Saveta većinom glasova prihvatili su i predlog odluke o rebalansu budžeta za 2022. godinu. Što se tiče završnog računa budžeta grada Novog Sada za 2021. godinu, on je nominalni iznos je preko 34 milijarde, što je za 3,6 milijardi više nego što je predstavljao završni račun za 2022. godinu. Samo prihodi i primanja u završnom računu pokazuju nam da je realizacija budžeta bila 99%, dok su rashodi realizovani u iznosu od 87%. Predlogom odluke o rebalansu budžeta za 2022. godinu ukupan gradski budžet planiran je u iznosu od preko 38 milijardi 447,5 miliona dinara, od kojeg je zbog obaveze vraćanja dela sredstava suficita davaocima sredstava za potrošnju raspoređeno skoro 38 milijardi 446 miliona. Mi smo imali obavezu da napravimo rebalans budžeta grada Novog Sada, jer po zakonu moramo da neutrošena sredstva apsorbujemo, odnosno uvrstimo u budžet za ovu godinu. Ovim rebalansom izvršene su korekcije planiranih iznosa pojedinih prihoda i primanja, koje u krajnjem ishodu znače povećanje ukupnih tekućih prihoda za gotovo 894 miliona dinara, najviše zbog povećanja poreza, i to poreza na dohodak, dobit i kapitalne dobitke, a zatim i donacija i pomoći od međunarodnih organizacija i transfera od drugih nivoa vlasti, kao i povećanje primanja od prodaje nefinansijske imovine uz istovremeno smanjenje primanja od zaduživanja i prodaje finansijske imovine. Preraspodjelom utvrđeno je da nećemo odustajati od nekih velikih projekata, nego smo samo napravili preraspodjelu u smislu vremenskog perioda. Neke projekte smo prebacili za 2023. a sve u skladu sa globalnim dešavanjima, odnosno ekonomskom situacijom koja se dešava na globalnom nivou. Prosto da se osiguramo da imamo prostora za reagovanje ukoliko dođe do nekih nepredviđenih situacija. Konačnu reč o oba prihvaćena predloga daće odbornici na narednoj sednici gradskog parlamenta, zakazanoj za 27. jun.